Majstori, dobar dan. Zdravo. Hoće li skoro? Kume, hoće li skoro? Još malo. A? Malo. Još malo, kaže kum. Gde si kume? Hoće li, aman? Ide. A? Završavamo. Još koliko? Da, ima još malo. Još malo? Još malo, ja. Evo, to je ulica Cara Dušana. Idemo sad do Ćirila i Metodija.